Sarajevo Biznis Forum je platforma za regionalnu suradnju i zajedničko predstavljanje kapaciteta regije Jugoistočne Evrope utjecajnim poslovnim i političkim liderima iz cijelog svijeta. Ovo je vrlo važna privredna manifestacija kojom naša zemlja ima priliku za privlačenje stranih investicija. Privrednici iz Tuzlanskog kantona stoga su danas na radionici koju je organizirala Kantonalna privredna komora Tuzla učili kako što bolje prezentirati svoje kapacitete. Cilj radionice je bio da se naši privrednici upoznaju sa samim formom i načinom na koji mogu aplicirati i što bolje iskoristiti tu priliku da prezentuju svoje proizvodnje, svoje projekte, te da se upoznaju sa samim postupkom, znači aplikacijskim obrascem i oblikom prezentacije koju je potrebno da pripremi za samo učešće na forumu. Bosna i Hercegovina ulagačima ima puno toga ponuditi, od ulaganja u saobraćajnu infrastrukturu preko hidroenergetskog sektora do poljoprivrede i turizma. Tuzlanski kanton prednjači u ovim mogućnostima. S tim u vezi je Kantonalna privredna komora Tuzla zajedno sa vladom Tuzlanskog kantona i Ministarstvom za industriju, energetiku i rudarstvo dogovorila da ove godine na forumu zajednički prezentiramo privredu Tuzlanskog kantona, njene potencijale i investicione projekte, znači stranim investitorima, da bismo stvorili što pozitivniju sliku o našem kantonu. Ovakvi nastupi sigurno mogu utjecati na veći broj zaposlenih osoba u Tuzlanskom kantonu, ali i bolji privredni rast, kazala je Kurtićeva.